Iz Unije udruženja poslodavaca tvrde, svi oni koji na račun dobiju najnižu platu ili manji iznos rade u sivoj zoni. Zbog dijela plate koji ide mimo legalnih tokova, nije poznato koliko je zaposlenih na minimalcu. Sindikat traži da najniži lični dohodak bude povećan sa 520 na 600 maraka. Poslodavci smatraju da su to nerealni zahtjevi. I jedni i drugi saglasni su da postoje malverzacije sa najnižom platom. Sindikati i poslodavci nisu saglasni o visini najniže plate, različite vrste podsticaja poslovnoj zajednici i ostale mjere vlade za ublažavanje negativnih efekata pandemije na privredu. Dovoljan je razlog da najniži lični dohodak sa 520 bude povećan na 600 maraka, smatraju u sindikatu. Kažu da bi veći minimalac imao značajne efekte na sve zaposlene. Jedno je da se zaštite oni koji su u najtežem položaju, dakle oni koji imaju najmanja primanja, koji također moraju da prežive i da obezbijede neku egzistenciju sebi i svojoj porodici, ali isto tako da ta najniža plata pogura i druge plate. Najniža plata u stvari nije plata, nego je socijalna kategorija i da mi smatramo da svi oni koji imaju prijavljenu najnižu platu su na neki način u sivoj zoni. Iznos minimalca treba da bude dogovor sindikata i poslodavca, kaže premijer Radovan Višković, ali na kraju vlada donosi odluku. Pratit ćemo razvoj situacije u Republici Srpskoj u svakom momentu. To nije odluka koja se donosi samo na početku godine, ona se može donijeti u bilo kom momentu. Ako se za to stvore uslovi, mi ćemo tu odluku i promijeniti. Osim onih koji rade za veća primanja na račun dobiju minimalac, postoje i oni kojima poslodavac nezakonito isplaćuje iznos manji od najniže plate. Prijavljen na 4 sata pa dobija manju platu, manje od minimalca, ali on u stvari radi 8 sati, a prijavljen je na 4 sata. Mi smo već pokrenuli inicijativu prema Vladi Republike Srpske da se uvede minimalni iznos poreza i doprinosa koji je bio u iznosu najniže plate, tako da bi i mi radimo na sprečavanju tog lažnog prijavljivanja 4 sata, jer je evidentno da ne radi 30.000 radnika u Republici Srpskoj na 4 sata, nego samo fiktivno prijavljen. Premijer Višković podržava ovu inicijativu poslodavaca. Možete biti na 2 sata i na sat, ali ćete poreze i doprinose platiti na najnižu platu, a prijavite nekoga i na pola sata. Minimalac u Republici Srpskoj prije 2 godine bio je 450 maraka. U 2020. povećan je na 520, koliko je i sada.